Herpes Graça, Pussas Homens Fábia, Gás, Gostavos Coitinho, Esta Vesca. Da li ti ćeš da mi postoje noć na moru? Garnier Fructis, prvi regenerator za jačanje kosev garnjera sa aktivnim koncentratom voća. Dokazano je, Garnier Fructis sistem čini kosu do dva puta jača i mnogo sjajnije. Za kosu koja sija svom svojom snagom. Garnier Fructis. Nebo slavlja, bez knjaza. U sezoni slavlja, nas u slavskoj ceni. Ništa bez knjaza. Knjaz Miloš. Čokolada, mučkana, ne mešana. Drugari, nema dovoljno me priča, ajmo ponovo. Milka Mufle, nevjerovatno lagana čokolada. Yeah.
Thank you.